Ne mogu ni zamisliti šta bi se desilo kada bismo gol postigli sada u ovom finišu. Ruku na srce, Turska je bila bolji protivnik u ovoj utakmici, zaslužila je možda i pobjedu, ali da vidimo sada. Poklonio nam je sada ovaj gol. 3-2, kažnjena je Turska, Branimir je za sve one promašaje. Neće onda desiti da se Turska 3 puta vraća utakmicu, da 3 puta vodi i ono što je bilo očekivati, imala je 3-4 100% situacije, kažnjena je, tako to biva u fudbalu. Mislim da bude, nisam vidio da li to bio mladi Čušković ili... Ja nisam vidio ko je bio strelac, evo sada te ponovljene situacije. Da, Čustović pogodio je Muzurović sa izmjenom, bravo.